Nijedna Sky komunikacija nije izašla u javnost dok je materijal bio u specijalnom tužilaštvu, tvrdi njegov šef Vladimir Novović. Nakon podignute optužnice, materijal se zajedno kao dokaz dostavlja sa svim ostalim dokazima koje prikupi specijalno državno tužilaštvo. Tada pravo na kopiranje tog materijala imaju okrivljeni, njihovi branioci, oštećeni i eventualno njihovi punomoćnici. Dakle, svi oni dolaze tada i uzimaju taj materijal koji im se pretpostavlja u Višem sudu u Podgorici kopira tako što im se nareže na odgovarajući USB memorije ili CD. Tek tada, od tog momenta, ti materijali su počeli da izlaze u medijima. Novović je na sjednici Skupštinskog odbora za pravosuđe kazao da o navodnoj selektivnosti SDT-a u postupanju u određenim predmetima nema govora što, kako je naglasio, potvrđuju i međunarodni izvještaji. Navodeći kao primjer dodjelu varijabila u investiciono-razvojnom fondu, poslovne ugovore rudnika uglja Pljevlja zloupotrebe u solar gradnji, iz DPS-a pitaju Novovića zašto u nekim predmetima izviđaj traje duže nego u ostalim. Nemojte da se čudite onda zbog čega dio javnosti smatra da se redoslijed u nekim potezima malo upodobljava onome što su očekivanja parlamentarne većine od tužilačke organizacije. To rade sami tužioci koji su zaduženi sa tim predmetima, a ja ako smatram da nešto nije u redu, da nešto nije u skladu sa zakonom, dajem za razliku od svih do sada, osim evo tu je i vrhovni državni tužilac, obavezujući uputstvo. Iako je sjednica zakazana povodom predstavljanja godišnjeg izvještaja Tužilačkog savjeta i Državnog tužilaštva za 2023. godinu, od gotovo 5 sati koliko je trajala, poslanike je ta tema najmanje interesovala. Vrhovni državni tužilac je ipak na početku predstavio izvještaj, navodeći između ostalog da je tokom prošle godine potvrđeno više od 98% optužnica. Po optuženjima osnovnih, viših i specijalnog državnog tužilaštva osuđujućom presudom riješeno je 93,28% optuženja, oslobađajućom 4,05%, odbijajućom 1,12% optuženja i 1,55% odlučeno je rješenjem o izricanju mjere bezbjednosti. Marković je saopštio da bi do kraja godine od ukupno 141 predviđenog tužioca popunom mogli imati oko 120.